Poštovani džemate, drago braćo, zahvala pripada uzvišenom Allahu. Salavat i salam na posljednjeg Allahu, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve mu'mine. Danas govorimo o lijepom odnosu prema vjernicima, muslimanima. Jedan od ciljeva Islama jeste da se uspostavi lijep odnos prema svim ljudima, poseban odnos prema onima s kojima smo stalno u kontaktu, posebno opet sa vjernicima koji su kod Allaha Dželešanuhu posebno odabrani. Prisjetimo se samo da su nekada ljudi živjeli u stalnoj mržnji, zavidnosti, netrpeljivosti, u svađama pa i borbama. Prije dolaska Islama, predislamski Arapi su bili u stalnoj takvoj jednoj borbi. Međusobno plemena su se sukobljavala, ratovala, vršili odmazde i tako je to trajalo decenijama, vijekovima. Dolaskom Muhammeda alejselama i dolaskom Islama stvari su se promijenile. Uzvišeni Allah je svojom milošću dao da se ti ljudi ne samo izmire, nego je dao da budu tako bliski, da budu kao braća. U stvari, oni koji su u vjeri, koji su primili Islam u vrijeme Muhammeda alejselama pa i kasnije, i svi ostali koji su sljedbenici Islama, oni su uistinu jedni drugima braća. Potvrda tome u Kur'anskom ajetu gdje uzvišeni Allah kaže: "Stazbilla innamal mu'minuna ikhwatun." Zaista su vjernici braća. Kada sam spomenuo da je Allah Dželešanu učinio svoju milost, odnosno spustio je i podario je tu milost svakom muslimanu, to nam potvrđuje sljedećim kur'anskim ajetom gdje kaže Sredbila: "Vezkuru ni'matallahi alejkum iz kuntum e'da'en fa'allafa bejne kulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ihvana wa kuntum ala šefa hufratim minan nari fa'enqadekum minha. Kezalike yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." I sjetite se Allahove milosti prema vama kada ste bili jedni drugima neprijatelji. Pa je On složio srca vaša i vi ste njegovom milošću postali braća. Bili ste na ivici provalije, pa vas je On spasio. Tako vam Allah objašnjava svoje dokaze da biste bili na pravom putu. Osim toga, uzvišeni Allah je podario mnogo drugih lijepih stvari. On je odabrao ljude koji se vole u ime Allaha. Kada se dvojica vole u ime Allaha, njih Allah Đelešanhu posebno časti sa nekoliko bitnih stvari. Navešćemo danas neke. Kao prvo, oni koji se budu voljeli u ime Allaha, bez nekih drugih primjesa ili interesa, oni će, kako na dunjaluku, posebno na ahiretu, će svijetliti posebnim Allahovim nurom. Svjedoči nam to i riječi Allahovog poslanika Muhammeda alejselama koji kaže: "Zaista među Allahovim robovima ima ljudi koji nisu ni poslanici ni šahidi, a jedni i drugi će im zavidjeti. I njihova mjesta kod Allaha su posebna." Ashabi rekoše Allahu poslaniće: "Ko su ti ljudi? Obavijest nas o tim ljudima." Allahu poslanik alejhiselam kaže: "To su ljudi koji su se u ime Allaha voljeli, a među njima nije bilo ni rodbinskih veza.
nije bilo ni drugih nekih trgovačkih razmjena, dobara ili dunjaluških potreba. Zaista njihova lica su ispunjena svjetlošću, nurom. Oni se neće tog dana, na sudnjem danu, neće se ničega bojati. Kada se budu drugi bojali, niće za čim tugovati za onim za čim drugi tuguju. Druga odlika vjernika koji se vole u ime Allaha, koji smatraju i zaista tako i osjećaju da je mu je svaki muslima, svaki vjernik, da mu je uistinu brat, jeste odlika da takvima Allah dželešanuhu grijehe prašta. Pa kada se susretnu dva muslimana, vjernika, i poselame se, zatim se lijepo rukuju sve u ime Allaha, dok budu držali svoje ruke, s njihovih ruku spadaju grijesi, kaže Muhammed a.s., kao što lišće spada s grana, i bit će im oprošteni grijesi kada bi imali koliko morske pjene. Sljedeća odlika, tu je treća odlika vjernika koji se vole u ime Allaha, jeste da će doći na sudnji dan. I kada vide da su veliki broj ljudi u žalosti, u tuzi, u neizvjesnosti, šta će se desiti s njima, ovi ljudi koji su se voljeli u ime Allaha bit će posebno počašćeni. A to je, po riječima Muhammed a.s., bit će 7 kategorija ljudi koji će biti u hladu Allahovog arša. Zbog svoje posebne zasluge i ta dvojica ljudi koji su se voljeli u ime Allaha bit će u hladu Allahovog arša. Neće imati brige, neće imati tuge, bit će radosni. Sljedeća odlika jeste da Allah dželešanuhu takve ljude zavoli. Imam i Muslim bilježi da je jedan čovjek pošao da obiđe, da zijareti svog ahbaba, prijatelja muslimana. Pa je Allah dželešanuhu poslao meleka koji ga je susreo i pitao, a gdje ti ideš? Kaže, ja idem da posjetim svoga prijatelja. Kaže, da li ga želiš posjetiti kako bi mu se odužio? Ili želiš neki drugi interes od njega? Kaže, ne. Ne želim ni jedno ni drugo. Niti smo u rodbinskoj vezi. Ali u ime Allaha želim da ga posjetim. Kaže melek, ja sam Allahov izaslanik. Došao sam da te obavijestim da te Allah zavolio zbog toga što ti voliš njegovog roba, muslimana. Braće, koliko se mi u svemu ovome možemo naći? Možda ne možemo imati dovoljno imetka da dijelimo na Allahovom putu. Možda nismo dovoljno učeni da možemo podučavati druge. Možda nismo dovoljno hrabri da se možemo boriti na Allahovom putu. Ali svi podjednako možemo imati ljubav prema drugom muslimanu, svome bratu. Samo ukoliko imamo istinsku vjeru, koliko imamo istinski taj iman koji je produkt te ljubavi. Jer onaj koji ima iskren iman, on mora svakoga voljeti. Ne smije nikoga mrziti. On može mrziti nečija loša djela, ali ne može opet mrziti čovjeka. Može onda da ga uputi ili da moli Allaha da mu
oprosti i da ga sačuva od tog lošeg djela. Peta odlika ovih koji se vole u ime Allaha jeste da su oni u Allahovom, Đelešanuhu, zadovoljstvu i nagrada im je džennet. Muhammed Ali Islam kaže, ko obiđe bolesnika ili posjeti svoga brata radi Allaha, pozove ga od Allaha i zaslani koji mu kaže, dobar li si ti i neka je ugodan tvoj boravak i tebi je pripremljeno mjesto u džennetu. Braćo, kada razmotrimo ovaj hadis, kada ga analiziramo, da li mi možemo posjetiti nekog bolesnika? Da čujemo da se neko razbolio, da je hasta. Možemo li naći hrabrosti ili smjelosti ili ne znam vremena ili te naći ljubavi prema njemu pa da ga zijaretimo, da ga posjetimo? Svako od nas to može. Znači svako može zaslužiti Allahovo zadovoljstvo i može zaslužiti džennet. I šesta odlika jeste da su to ljudi koji kada se vole u ime Allaha, okusit će pravu slast imana, to jest vjerovanje. Zato Muhammed Aleyhisselam kaže, ko bude imao troje, osjetit će pravu slast imana vjerovanja. A to je da mu je Allah i njegov poslanik, da su mu draži od svega ostalog. Da voli čovjeka samo radi Allaha. I da mrzi da se vrati u kufr nakon što ga je Allah Đelešanu spasio od toga kufra, kao što mrzi da bude bačen u vatru. Molim uzvišenog Allaha da nas učini od onih iskrenih, pravih, njemu odanih vjernika koji će sebe prepoznati u ovih šest stvari i koji će pokušati da učine korak ispred, odnosno da učine da budu jedni od ovih. Molim Allah dželle šanuhu da nam sve oprosti naše grijehe, da nas uvede u lijepi džennet. Amin.